Bok, ja sam Maja, a ovo je Lee. Hrabar, tvrdoglav i zaigran. Tako se najbolje opisuje ova mala pasmina. Danas vam predstavljamo Jack Russell Terriera. Vjeruje se da su svi današnji Jack Russell Terrieri potomci kujice Trump, čiji je vlasnik bio John Jack Russell. Ovi su se psi kroz povijest koristili za lov na lisice, jer su bili dovoljno mali da mogu ući u njihove jazbine, a opet dovoljno veliki da trče uz druge velike pse u lovu. Jack Russell može biti kratkodlaki ili oštrodlaki, a dolazi u bijeloj boji i kombinacijama bijele boje sa crnim ili smeđim mrljama. Dlaka se treba redovito četkati, ali i kratiti trimanjem. Naraste između 25 i 38 cm, a teži u prosjeku 7 kg. Životni vijek mu je dug, pa tako može doživjeti i do 16 godina. Jack Russell ima i brata, Parson Russella, koji se od njega razlikuje po duljini nogu. Parson je standardom nešto viši. Iako Jack Russell izgleda slatko i simpatično, karakterno je čvrst i srčan, pa mu je potrebna dosljedna ruka. Uz ranu socijalizaciju i pravilan trening može biti odlično društvo ljudima i drugim psima, dok će za suživot s malim životinjama biti potrebno puno strpljenja i treninga. Zbog lovačke prošlosti traži puno vremena i aktivnosti i ovo nije pas za nekoga tko nema dovoljno vremena za njega. Vrlo se lako prilagođava svim uvjetima, vremenskim i stambenim, no ako živi u stanu, mora se računati na česte šetnje. U suprotnom, može postati destruktivan i razviti probleme u ponašanju. Ako poželite ovog malog i aktivnog psa, pripremite se na puno šetnji, trčanja, igre i zabave koju ovaj psić nudi. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!